Prema meni ljudi bi trebalo da počnu da bacaju smeće u kantu, da vade smeće iz reka i da više ne zagađuju prirodu. Ako nastave ovako, zemlje više neće biti, ali ako budu počeli da se popravljaju, zemlja će biti mnogo lepša i može da se spasi ceo ljudski život. U osnovnoj školi Milica Pavlović rešeno je da se obnovi zanemarena tradicija školskog pozorišta. Kako bi se što više dece i nastavnika uključilo u stvaranje magije na sceni, na festivalu će do 3. aprila biti izvedeno 14 predstava. Prvog dana manifestacije, pored domaćina, predstavila se škola za osnovno i srednje obrazovanje 1. novembar sa dramskim prikazom Uspavana lepotica, pripremljenim za dan osoba sa Downovim sindromom. Šta znači za decu? Znači mnogo. Zaista mnogo, jer u ovoj predstavi oni dostižu svoje maksimum. Oni pokazuju koliko su srećni, koliko su bitni. Oni moraju da znaju da su jednaki sa ostalima, da smo na kraju svi anđeli i da steknu samopouzdanje. Oni kroz ovu predstavu stiču veliko samopouzdanje i uzdignute glave mogu da hodaju i na kraju da se poklone i da pokažu šta su stvari. Manifestacija je humanitarnog karaktera, a prikupljena sredstva biće usmerena na lečenje bivše učenice škole Milica Pavlović, Mine Misarović. Na festivalu je zastupljeno 9 osnovnih škola sa gradskog i seoskog područja sa ciljem promocije pozorišne kulture i druženja. Pored naše škole, osnovne škole Milica Pavlović, tu su i škole Vuk Karadžić, Dragiša Mišović, 1. novembar, 22. decembar iz Stančića, znači škola Vojvode Stepa iz Gornje Gorevnice, Ratko Mitrović, Vuk Karadžić, ako sam slučajno zaboravila, takođe i škola Vladislav Petković Dis koja nam dolazi. Tako da bit će tu puno dece, puno predstava. Planirano je 14 predstava da se održi. One će se održavati u prepodnevnim i popodnevnim terminima. Program održavanja predstava možete naći na zvaničnom sajtu škole Milica Pavlović.